U današnjem video radu analiziram dokle se stiglo sa razvojem domaćih krstarećih raketa Košava. Naime, još pre par godina Vojno-tehnički institut iz Žarkova je otpočeo razvoj preciznih krstarećih raketa Košava 1 i Košava 2 i Košava 3, koje će imati veliku razornu moć, ali taktički domet od 50 pa do 150 km, što je višestruko veći domet od onog koji ima vođena raketa Alas. Ono što se zna do danas je da pored velikog dometa, ove rakete su krstareće rakete koje mogu da menjaju svoju putanju tokom leta. Ideja prilikom konstruisanja ovih raketa je nastala po ugledu na izraelsku odbrambenu industriju, koja je već radila familiju krstarećih raketa taktičkog odnosno manjeg dometa. Tokom eksploatacije raketne artiljerije u borbenim uslovima na tlu bivše SFR Jugoslavije, uočeno je da tada najmoćnija raketa Orkan kalibra 262 mm nije sposobna izvođenje određenih dejstava i efekti koje je postizala bili su mali. Tada je počelo da se razmišlja o novim raketama većeg dometa, jače bojeve glave, odnosno razorne moći. Zato je Srbija radi opremanja vojske Srbije dala zadatak Vojno-tehničkom institutu da započne razvoj familije novih domaćih krstarećih raketa pod nazivom Košava. Zbog svojih značajno boljih taktičko-tehničkih karakteristika, jedna raketa Košava 1, Košava 2 ili Košava 3 će zameniti čitav borbeni komplet jednog lansera svojih prethodnika. Da vojska Srbije ne bi morala da ispaljuje ceo borbeni komplet jednog višecenog lansera raketa od 12 ili 30 raketa, već samo jednu, koja će postići isti efekat kada raketa Košava pronađe svoj cilj. U pitanju je precizno vođena municija, međutim, varijante krstarećih raketa Košava 2 i Košava 3 tek treba da prođu određene testove kako bi ušli u upotrebu, dok je varijanta rakete Košava 1 već prošlo ispitivanje u letu i navođenje ka cilju, jer se većim dijelom bazira na sistemima preuzetim sa vođene rakete Alas. Inače, vođenu raketu Košava 1 karakteriše novi dizajn sa takozvanim booster motorom i planirajućim krilima, koja se otvaraju u krstarećem delu putanje. Booster motor je turbomlazni motor potiska 0,75 kN, a vodi poreklo od nevođene rakete Munja. Za sad se planira da bude lansirana sa višecevnog modularnog lansera raketa Oganj, ali i sa samohodnog višecevnog lansera raketa Morava. Krstareća raketa Košava 1 deli istu glavu za samonavođenje sa raketom Alas, kao i istu stanicu za navođenje, ali ih razlikuje razmena informacija između rakete i operatera u srednjem delu putanje, jer se kod rakete Alas ona vrši putem kabla koji se odmotava sa rakete, a kod rakete Košava 1 je radiokomandno, što znači da je moguće lakše ometati. Masa rakete Košava 1 je 309 kg, dok je masa njene bojeve glave 100 kg, a brzina u letu je visokopodzvučna i iznosi 900 km na čas. Što se tiče posljednje varijante domaće krstareće rakete označene kao Košava 3, ona se razvija u dve varijante. Košava 3 TM koja je pogonjena turbomlaznim motorom i treba da ima maksimalni domet od 150 km. Navođenje ove rakete je kombinovano inercijalno uz primjenu satelitskog sistema GPS i TV i IC navođenje putem data linka u završnoj putanji leta rakete. Druga varijanta je Košava 3RM sa raketnim motorom koje treba da ima maksimalni domet od 120 km i istim navođenjem kao Košava 3TM. Masa rakete Košava 3M je 454 kg, a njene bojeve glave je 320 kg, što je omogućava da uništava infrastrukturu i utvrđene objekte protivnika. Iako se za rakete varijante Košava 3 navode impresivni dometi od 120 do 150 km, u dostupnom reklamnom materijalu za rakete Košava 3 se navodi domet od svega preko 50 km.
Varijanta domaće krstareće rakete Košava 3 će se nalaziti u borbenom kompletu modernizovanog domaćeg jurišnog aviona JNJ-22 Orao, pre svega zbog svog povećanog dometa ako se lansiraju sa visine od 7 km, kao i zbog veće razorne moći jer imaju bojevu glavu veće mase od ostalih vođenih raketa koje se lansiraju sa ovog borbenog aviona. Zaočekivati je na osnovu dostupnih informacija da prva krstareća raketa iz familije Košava, koja će se naći u serijskoj proizvodnji i u naoružanju Vojske Srbije, biti svakako Košava 1, dok se druge dve varijante iz familije ovih krstarećih raketa naći u naoružanju Vojske Srbije tek za par godina.